U Bosni i Hercegovini se radi na islamizaciji društva, tvrdi Milorad Dodik. On kaže da postoje ozbiljni projekti da se iz islamskog svijeta u Bosnu i Hercegovinu naseli između 300 i 500 hiljada ljudi koji bi mogli da promijene sliku Bosne i Hercegovine. On je ukazao na to da projekt islamizacije BiH predvodi Bakir Izetbegović. Samo Kuvajt plaća 30 hiljada stanova u Sarajevu, a to je 100 hiljada osoba, kaže Dodik. A možda je najbolji odgovor Dodiku u sljedeća vijest. Naime, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović i danas je u zgradi predsjedništva predsjedavao konstituirajućom sjednicom organizacionog odbora 13. izbora najboljeg sportiste Bosne i Hercegovine u organizaciji Banja Lučkih nezavisnih novina i radio televizije BiH. Čast mi je biti dio ove priče. Nezavisne novine su ovom manifestacijom doprinijele zbližavanju ljudi, što je dobro za duh ove zemlje i promociju sporta, rekao je Izetbegović.